U slavsku molitvu i rezanje kolača zaposleni u javnom preduzeću za komunalnu privredu Lazarevac i ove godine obeležili su Đurđevdan slavu preduzeća. Domaćin slave ove godine je upravnik parking servisa Ivan Petković, dok će sljedeće godine to biti Uroš Dejanović, upravnik zelenila. U ime preduzeća svim kolegama i sugrađanima srećnu slavu je poželjela menadžerka Marija Petronijević. Javno preduzeće za komunalnu privredu Lazarevac i ove godine tradicionalno obeležava svoju krsnu slavu Đurđevdan. Provodimo je u krugu naših zaposlenih, poslovnih saradnika i prijatelja preduzeća. Ove godine domaćin slave nam je poslovođa iz radne jedinice Parking Servis Ivan Petković, od koga će slavu preuzeti novi upravnik radne jedinice Čistoće i zelenilo Uroš Dejanović. Ovom prilikom čestitam svim građanima Lazarevca ovaj praznik, to jest krsnu slavu, sa željom da je provedu sa svojim najbližima u miru i blagostanju. Slavi komunalnog preduzeća su prisustvovali predstavnici opštine Lazarevac, kulturnih ustanova i drugih javnih preduzeća.